Julijana. Ninoslav. Nenad. Vladimir. Bojan. Boris. Smatram da je bilo prelepo učestvovati na takvoj vrsti organizacije i veoma je važno to što su nas prepoznali tamo i što su nam dali punu podršku u svemu. Bilo je mnogo lepo zbog samog toga što se sastalo mnogo ljudi iz raznih zemalja. Svi smo bili zadovoljni. Dosta je bilo upoznavanja sa drugim učesnicima i ja mislim da je to jedno bilo najlepše iskustvo što se moglo steći iz toga. Trebalo mi da prenesemo to da se što više družimo, da stičemo nova prijateljstva. Hiljade mladih iz raznih delova sveta uživalo je u lepoti pravoslavlja učestvovanjem u aktivnostima na događaju susreti mladih pravoslavaca. Događaj spada u niz susreta koji su se organizovali 2013. i 2014. godine u Bajamare, 2015. u Klužu i 2016. godine u Bukureštu. Susreti mladih pravoslavaca iz celog sveta nastavljene su i 2017. godine u Jašiju. Njegova svetost, patrijarh rumunski Daniel, stigao je u Jaši gde je prisustvovao ceremoniji otvaranja međunarodnih susreta mladih pravoslavaca iz celog sveta. Patrijarha su na međunarodnom aerodromu u moldavskoj prestolnici dočekali članovi mitropolitskog sinoda, predvođeni njegovim visokopreosveštenstvom, ocem Teofanom. Să fii creștin și plin de bucurie, să fii creștin și plin de entuziasm, să fii creștin, tânăr și liber. S-a făcut om ca să surpe prin moartea sa pe cel ce are stăpânirea morții, adică pe diavolul, și să izbăvească pe aceia pe care frica morții îi ținea în robie toată viața. Zvanično otvaranje održano je u Jašiju u bašti Palasa početkom u 18 časova. Na događaju sa temom Mladi u potrazi za slobodom učestvovalo je preko 6000 mladih iz celog sveta. Manifestacija je počela službom Te Deum, nakon čega je izvedena nacionalna himna i predstavljene delegacije učesnice. Svaku od delegacija predstavilo je po troje mladih obučenih u narodnu nošnju, koji su u rukama držali zastavu susreta mladih pravoslavaca, zastavu zemlje iz koje dolaze i zastavu eparhije. U toku 4 dana održani su brojni događaji, među kojima su najznačajniji konferencija Mladi u potrazi za slobodom, koju je održao otac Konstantin Nekula 2. septembra u Bašti Palas, Marš mladosti 3. septembra u Mitropolitskoj katedrali i izuzetan koncert holograf orkestra Lautari i maestra Nikolaje Bodgrose i Jon Paladija 3. septembra ispred Palate kulture. Liturgijski program počinjao je ujutru svetom liturgijom u više hramova u Jašiju, a nakon jutarnje molitve sledio je i doručak i debate na razne teme organizovane u više osnovnih i srednjih škola u Jašiju. Na ulazu u svako mesto gde su se odvijale ove radionice, svaka osoba je izvadila karticu na kojoj je naveden broj sale u kojoj učestvuje u debati. U toku dana mladi su imali i slobodno vreme kada su posjećivali verska i kulturna zdanja moldavske prestonice. Sveštenik i profesor Konstantin Nekula sa Teološkog fakulteta u Sibiju održao je predavanje u subotu uveče u Jašiju. Istinska sloboda znači imati Hrista, rekao je otac hiljadama mladih pravoslavaca koji su se našli u prestonici Moldavije. Konferencija je započela molitvom, a 6000 mladih je ujedinilo glasove i izgovaralo zajedno Oče naš. Moderator događaja bio je Daniel Buzdugan. Na posledku otac Nekula i moderator događaja Daniel Buzdugan zahvalili su prisutnima u bašti Palas u Jašiju što su došli da pokažu da crkva u suštini ne pripada prošlosti, već sadašnjosti koja je neprekidna budućnost. Profesor Konstantin Nekula pozvao je mlade da napuste virtualni svet i da iskuse radost života i mladosti proživjenu uz Isusa. Sloboda i ljubav ne odgovaraju na pitanje šta, već na pitanje ko, a odgovor je Hrist.
Istinska sloboda leži u sposobnosti da trajno budeš uz njega. Istinska sloboda znači imati Hrista. Ove večeri vam zahvaljujem što ste došli da svedočite da ste živi deo crkve, rekao je otac profesor. Sveštenik je odgovarao na brojna pitanja koja su mu postavili prisutni u Jašiju, govoreći o marginalizaciji mladih vernika uopšte i posebno dece sveštenika. Otac Konstantin ih je hrabrio rečima: želim da živite u ubeđenju da Hrist zna koliko uvreda i opaski ste primili, zato što ste sinovi čuvara ključeva nebeskog carstva. Sveštenik i profesor Nekula rekao je mladima da su živa voda crkve i uputio ih da budu njeni branioci. Dokažite da vam je stalo, rana crkve je i vaša rana, bol crkve je i vaš bol, istakao je otac profesor. Naučite da praštate, bila je druga poruka oca upućena svima. Ovo je puna sloboda koju nam je dao Hrist, opraštam ti. Konferencija je završena večernjom molitvom mladih prisutnih na događaju. 6.000 mladih učesnika na ITO 2017 molilo se zajedno sa više pravoslavnih arhijereja iz Moldavske prestonice na centralnom šetalištu koje je bilo specijalno uređeno za tu priliku. Službu 3. septembra održali su 15 mitropolita, arhijepiskopa i episkopa iz Rumunije, Republike Moldavije, Bugarske, Gruzije, Poljske, Severne Evrope, Kipra, Patrijaršije Antiohije i delegat Ekumenskog patrijarha. U sklopu liturgije njegovo visoko presveštenstvo, otac Andreas, prenio poruku njegove svetosti patrijarha Bartolomeja upućenu učesnicima međunarodnih susreta mladih pravoslavaca Jaši 2017. Svečani susreti mladih pravoslavnih hrišćana koje je organizovala Rumunska pravoslavna crkva predstavlja jedan bitan crkveni događaj, kako je ukazano u poruci Svetog i Velikog sinoda. Pravoslavna crkva se obraća mladima koji tragaju za životom u slobodi, pravednosti i ljubavi. Ona ih poziva da se svesno pridruže crkvi onog što je istina i život, neka dođu da ponude crkvenom telu svoju vitalnost, brige i očekivanja. Mladi ne predstavljaju samo budućnost crkve, već i sadašnjost koja je dinamična i kreativna na lokalnom i ekumenskom nivou, precizirao je patrijarh u poruci. Susreti mladih pravoslavaca iz celog sveta nastavljeni su u Marše mladosti, a događaj je održan na trasi Park Kopuo, Biblioteka Mihaje Eminescu, Bulevar Nezavisnosti, Manastir Golija, Centralna dvorana, Crkva Sveti Nikolaje Domnesk, Bulevar Stefan Kelmare, Mitropolitska katedrala.
Moderatori svečanosti od 4. septembra 2017. bili su Roksana Kebak i Daniel Buzdugan. Svečanost se održala na podijumu ispred Mitropolitske katedrale u Jašiju. Nakon jutarnje molitve sledila je parada volontera koji su gledaocima priredili muzičko iznenađenje. Predstavnici organizacije kao i učesnici ITO 2017. su pred celim skupom govorili o svojim iskustvima u ova 4 dana događaja organizovanim u Jašiju ove godine. Jedan od najznačajnijih trenutaka bilo je predavanje štafete i baklje predstavnicima arhijepiskopije Sibiu, koja je organizator sledećeg ITO susreta. Na posletku su bile izgovorene molitve i blagoslov za put. Događaju su prisustvovali i njegovo visoko presveštenstvo, otac Teofan, mitropolit Moldavije i Bukovine, kao i ostali arhijereji iz zemlje i inostranstva. Je u nom? Ide! Aša, vă doresc să vă hrăniți libertatea din bunătate, din iertare, din rugăciune, din bucurie, din entuziasm, din curaj și mai ales din credința cea dreaptă. Otac mitropolit blagoslovio je sva dostignuća. Njegovo visoko presveštenstvo uputilo je reči hvale organizatorima, posebno Arhimandritu Nikodimu Petru, savjetniku u sektoru za misije arhijepiskopije u Jašiju, i Gabrijeli Pipirig, menadžeru celog događaja. Zbog toga što smo ovih dana toliko govorili o slobodi, možemo reći da je dobar čovjek onaj koji je slobodan. Čovjek koji prašta, čovjek koji se moli je slobodan čovjek, čovjek koji je hrabar je slobodan, čovjek koji je entuzijasta je slobodan čovjek i čovjek koji ima veru je slobodan čovjek, objasnio je njegovo visoko presveštenstvo Teofan. Želim vam da slobodu hranite dobrotom, praštanjem, molitvom, hrabrošću, a posebno pravom verom. Bog vas sve blagoslovio, dodaje otac mitropolit na kraju. Koncert grupe Holograf, orkestra Lautari i maestra Nikolaje Bodgrose i Jon Paladija izred Palate kulture. Să-ți dorul cu tine, măi, dorule, măi, plăce inimioara mine, măi, dorule, măi. Să-ți dorul cu tine, măi, dorule, măi, plăce inimioara mine, măi, dorule, măi. Međunarodni susreti mladih pravoslavaca ove godine održane u Jašiju u periodu od 1. do 4. septembra u organizaciji Odjeljka za omladinu u okviru sektora za misiju, statistiku i pastoralnu prognozu arhijepiskopije u Jašiju i Udruženja pravoslavnih hrišćanskih studenata Rumunije, filijala Jaši, a za temu su imali Mladi u potrazi za slobodom.
Na događaju ove jeseni učestvovalo je na hiljade mladih pravoslavaca iz Rumunije, Moldavije, Ukrajine, Grčke, Srbije, Albanije, Makedonije, Francuske, Nemačke, Belgije, Italije, Španije, Portugalije, Irske, Velike Britanije, Švajcarske, Turske, Jordana, Sirije, ali i sa afričkog kontinenta. Iz Srbije su bili mladi vernici, predstavnici rumunskog pravoslavnog protoprezbiterata priobalne Dakije sa sedištem u Negotinu, episkopije Dakije Felix, koja obuhvata pravoslavne Rumune, takozvane Vlahe iz Srbije van Vojvodine. Ove godine internacionalni susret pravoslavnih mladih je bio u Jašiju, u Rumuniji, gde su se susreli svi pravoslavni omladinci iz celog sveta, delegati pravoslavnih omladinaca. Naš rumunski vlaški pravoslavni protoprezbiterat priobalne Dakije je poslao grupu naših predstavnika naših mladih. Mi smo lično zadovoljni, smatramo da su i oni zadovoljni, zato što su tamo imali priliku da se susretnu sa svim pravoslavnim mladincima, kao što sam rekao, iz celog sveta, iz Antiohijske patrijaršije, iz Carigradske patrijaršije, iz Aleksandrijske patrijaršije i svih ostalih pomesnih pravoslavnih crkava, gde je bilo svedočenje jedinstva nas pravoslavnih pravoslavnog sveta. Bilo je belih, crnih, svih naroda, ali smo svi pokazali da smo svi jedno u pravoslavlju i da smo svi braća. Videli šta znači Rumunska pravoslavna crkva što se tiče organizacija, rad sa omladincima, službe i sve što se tiče to parohijski radovi.